Drugoga dana praznovanja rođenja Hristovog praznujemo praznik koji se naziva Sabor Presvete Bogorodice. Nalazimo se još uvek u radosnom slavlju ova pločenja Hristovoga događaja koji je najznačajniji za rod ljudski. I upravo i to i jeste razlog da proslavimo onu koja je najzaslužnija za dolazak Gospoda Isusa Hrista u ovaj svet za njegovo vaploćenje, najzaslužnija od roda ljudskoga, a to je majka Gospoda našega Isusa Hrista, Presveta Bogorodica. I zaista po ustavu Pravoslavne hrišćanske crkve jeste običaj da sutradan po praznicima koji su bitni događaji za domostroj Božijeg spasenja ljudi, praznujemo one ličnosti koje su neposredno vezane za taj praznik i taj događaj. Tako ćemo posle krštenja Gospoda Isusa Hrista, bogojavljenja, odmah sutra dan slaviti svetog Jovana Krstitelja. Naprimjer, po rođenju Presvete Bogorodice, odmah sutra dan slavit ćemo njene roditelje, svete Joakima i Janu. I tako i sada, po rođenju Spasitelja Gospoda Hrista, slavimo sutra dan njegovu majku, Presvetu Djevu Mariju. Jer i onaj koji osvećuje i oni koji se osvećuju svi su od jednoga. Zato se ne stidi da ih naziva braćom govoreći. Objavit ću ime tvoje braći svojoj, usred sabora pesmu ću te veličati. I opet, ja ću se uzdati u njega i opet, evo ja i deca koju mi dade Bog. A pošto ta deca imaju zajednicu u krvi i mesu i on uze najprisnijeg udela u tome, da smrću satre onoga koji ima moć smrti, to jest đavola, i da izbavi one koji iz straha od smrti celoga života bijahu krivci za svoje robovanje. Jer zaista se ne prisajedini anđelima, nego se prisajedini semenu Avramovu. Stoga je trebalo da u svemu bude podoban braći, da bi bio milostiv i veran prvosveštenik u službi Bogu kako bi očistio grehe naroda. Jer pošto je sam stradao budući kušan, zato može pomoći onima koji bivaju kušani. Apostol koji imamo prilike čuti na praznik Sabora Presvete Bogorodice uzet je iz poslanice svetog apostola Pavla Jevrejima. U stihovima koji nam se govore, sveti apostol Pavle nam govori o pobedi nad smrti, nad grehom i nad đavolom. Upravo Gospod Isus Hristos jeste taj koji je pobedio ova tri velika protivnika ljudskog roda. Osnova svega jeste dobijanje smirenja. Apostol nas poziva da izdržimo trku, odnosno sam život, i da strpljivo izdržimo sva stradanja koja nam predstoje. Za sve što se dešava u našem životu postoji razlog. Duševni mir koji zadobijamo jeste nagrada svima onima koji su poučeni Božijim karanjem. Gledanje Boga je bio i jeste cilj svakog istinskog judejca. Boga je moguće gledati samo čistima i svetima, a da bi se postigla svetost, potrebna je borba protiv greha. Ipak, potrebna je i blagodat Božija, ne bi li se pobedio greh. Za razliku od Starog Zaveta, gde je sve bilo ispunjeno strahom, Novi Zavet je ispunjen ljubavlju i donosi se Carstvo Nebesko. Na taj način možemo razumeti da je Gospod Isus Hristos došao iz ljubavi i ljubav pružio svakom čoveku. Osnova njegove propovedi jeste sama ljubav. Ljubav prema Bogu i ljubav prema bližnjima. A osnova njegove propovedi jeste stradanje u ime ljubavi prema Bogu i prema bližnjima. Sjedinjujući himne rođenja Hristovog sa proslavljanjem Presvete Bogorodice, crkva ukazuje da je ovo pločenje bilo moguće samo preko Presvete Djeve Marije. Konkretno i istorijski, ovo oploćeno telo Hristovo i njegova čovečanska priroda jesu čovečanska priroda koja je došla i proizašla preko Presvete Bogorodice. Njen život jeste njegov život. Njeno telo jeste njegovo telo. Ovaj praznik koji posvećujemo Presvetoj Bogorodici, najverovatnije u hrišćanskom predanju, jeste jedan od najstarijih praznika posvećenih
Presvetoj Bogomajci i sam početak praznovanja Presvete Bogorodice u Hrišćanskoj crkvi. Onaj koji se rodio pre zvezde Danice od oca bez matere, na zemlji se bez oca ovaploti danas iz tebe. Stoga zvezda blagovesti magima, anđeli sa pastirima pevaju neiskazanom porodu tvome blagodatna. Danas se nevidljiva priroda sjedinjuje sa čovekom preko djeve. Danas se neobuhvatna suština u Vitlejemu pelenama povija. Danas Bog zvezdom mage na poklonjenje privodi, izobražavajući svoje tridnevno pogrebenje. Kao u zlatu i smirni tamjanu, njemu pevamo. Ti koji si se ovaplotio od djeve, Hriste Bože, spasi duše naše. A kad oni otidoše, a to anđeo gospodnji javi se Josifu u snu i reče, ustani, uzmi dete i mater njegovu pa beži u Egipat i budi onda dok ti ne kažem, jer će Irod tražiti dete da ga pogubi. I on ustavši uze dete i mater njegovu noću i otide u Egipat. I bi tamo do smrti Irodove da se ispuni što je gospod rekao preko proroka koji govori. Iz Egipta dozvah sina svojega. Tada Irod vide da su ga mudraci prevarili, raznevi se veoma i poslate pogubi svu decu po Vitlejemu i po svojoj okolini njegovoj od 2 godine i niže, po vremenu koje je tačno doznao od mudraca. Tada se ispuni što je rekao prorok Jeremija govoreći. Glas u rami ču se, plači ridanje i naricanje mnogo. Rahilja oplakuje decu svoju i neće da se uteši jer ih nema. A po smrti Irodovoj, gle anđeo gospodnji javi se u snu Josifu u Egiptu i reče. Ustani, uzmi dete i mater njegovu i idi u zemlju Izraeljevu, jer su pomrli oni koji su tražili dušu deteta. A on ustavši uze dete i mater njegovu i dođe u zemlju Izraeljevu. Ali čuvši da Arhelaj caruje u Judeji umesto Iroda, oca svojega, poboja se onamo ići, nego primivši u snu zapovest, otide u krajeve Galilejski. I došavši, nastani se u gradu zvanom Nazaret, da se ispuni što su rekli proroci da će se Nazarećanin nazvati. Na dan praznika sabora Presvete Bogorodice i u nedelju Bogootaca čita se evanđelska perikopa iz Evanđelja po Mateju. U drugom poglavlju ovog svetog evanđelja možemo naći opisan događaj o bekstvu gospoda Isusa Hrista kao bogomladenca u Egipat i o njegovom povratku u Nazaret. Sveti apostol i evanđelist Matej nam doslovce opisuje događaje koji su se zbili. Naime, car Irod, kada je saznao da se rodilo dete, šalje vojnike, ne bi li ga uhvatili i ubili. Ali tom prilikom izvršen je genocid, gde je sam car Irod naredio da se pobiju sva deca po Vitlejemu i po okolini do 2 godine. Nakon ispunjenja ovog proroštva i po smrti Irodovoj, anđeo gospodnji se javlja u snu Josifu u Egiptu i govori da se Josif vrati sa porodicom u zemlju Izraeljevu. Saznavši da je Arhelaj počeo da vlada umesto Iroda i bojeći se osvete koja bi mogla da sustigne bogomladenca, odlazi u zemlju Galilejsku, odnosno u krajeve Galilejske i u mesto po imenu Nazaret. Evanđelje kaže da će se Nazarećanin i nazvati. Po blaženom Teofilaktu on tumači ovaj termin Nazarećanin tako što ga izvodi od reči Nazarej, odnosno Nazorej, što znači posvećeni. Ipak, sa druge strane, ovde možda možemo videti i jednu kasniju Hristovu odliku. On to čini zapravo iz smirenja, to jest dozvoljava da ga nazovu Nazarećaninom. Nazarećani su bili ljudi koji su bili odbačeni od svog roda i smatrani su nižim bićima u odnosu na Jevreje. Upravo kao što i sam Gospod Isus Hristos kasnije bio odbačen od strane svog roda i bio razapet na krstu od istih. Aleluja.